U sljedeće dvije skladbe s nama će na pitomačkoj pozornici biti tamburgeri. A evo i koje su to skladbe. Vlado Smiljanić i Branko Škvarić nude naslov Dvije smo duše, a srce jedno, dok su Alen Biro i Darko Dervišević, naš Šuša, svoju skladbu nazvali OPG, što će reći obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo. Aktualni smo i ovdje u Pitomači. Možda spomenu neke poticaje, a možda i ne spomenu. A možda i spoticaje. Ja to ne znam. Dakle, u prvoj pjesmi uz tamburgere slušat ćemo Nikolinu Fišter i Mladena Kosa, a potom tamburgere same. Ali tu nam se pridružio i Miro Navračić na harmonici, pa evo, bit će ovo prava fešta.
ti.